Gradska uprava grada Trebinja potpisala je protokol o saradnji sa lokalnim institucijama i organizacijama grada Trebinja. Cilj protokola i cijelog projekta je da se pomogne onima koji su najudaljeniji od tržišta rada, a koji su u stanju socijalne potrebe da što lakše dođu do zaposlenja. Gradska uprava grada Trebinja i lokalne institucije i organizacije grada Trebinja danas su potpisale protokol o saradnji sa ciljem jačanja socijalne zaštite na lokalnom nivou uvođenjem modela integrisanog vođenja slučaja. Naime, ovim projektom bi se povećala zaposlenost korisnika socijalne zaštite iz ranjivih grupa, te tako smanjila njihova zavisnost od socijalnih davanja. Udruženje Sunce nam je zajedničko jedan je od potpisnika ovog protokola. Predsjednik udruženja Mijet Šarović rekao je da će zahvaljujući ovom projektu biti 5 stalno zaposlenih osoba sa različitim oblicima poteškoća. Evidentno je da u evidenciji udruženja Sunce nam je zajedničko ima preko 130 djece, momaka i djevojaka sa različitim oblicima poteškoća i značajan broj naše omladine, naših momaka i djevojaka je u mogućnosti da ostvari svoje pravo na rad. Mislim da je zaposlenje osoba prije svega sa osoba s invaliditetom, posebno osoba sa kombinovanim i intelektualnim poteškoćama, jako značajno kad je u pitanju njihova uopšte integracija u život jedne zajednice, jer život svakoga čovjeka, tako i osobe sa poteškoćama, je najduži u tom radnom periodu i ako uspijemo da zaposlimo barem jednu osobu sa poteškoćama u razvoju, to je veliki uspjeh i za tu osobu, i za njegovu porodicu i za zajednicu u cjelini. Osnovni cilj ovog protokola i cijelog projekta jeste da se pomogne onima koji su najudaljeniji od tržišta rada, a koji su u stanju socijalne potrebe da što lakše dođu do zaposlenja. U okviru projekta je urađena jedna analiza stanja socijalnih potreba naših korisnika u socijalnoj zaštiti i mapirane su te ranjive grupe korisnika i kroz tu analizu izdefinisali smo koja su to lica. Trenutno, znači, smo negdje to podijelili u 5 kategorija, to su lica sa invaliditetom sa preostalom radnom sposobnošću, članovi njihovih porodica, zatim više člane porodice gdje su nezaposleni članovi i bavit ćemo se nekako sad kroz ovaj projekat, stavit ćemo akcent na zapošljavanju tih ranjivih grupa, odnosno onih koji su najudaljeni u tržištu rada od ovih korisnika. Potpisnici protokola su Gradska uprava grada Trebinja, Centar za socijalni rad Trebinje, Zavod za zapošljavanje Republike Srpske filijala Trebinje, Centar srednjih škola, Tehnička škola, Udruženje Sunce nam je zajedničko, te Udruženje paraplegičara oboljelih od dječje paralize i ostalih tjelesnih invalida regije Trebinje. Upravo ovim potpisivanjem smatramo da će informacije da budu brže, da će se dolaziti do nekih projekata na jednostavniji način i da će doći do zaposlenja čim prije je to moguće. Evo, već smo dobili informaciju od gospodina Šarovića ispred udruženja da je već na putu da se jedna osoba sa poteškoćama u razvoju zaposli i grad Trebinje će u narednom periodu da podrži sve ovakve i slične projekte. Sigurno da nam je veoma važno da tu bude, opet kažem, Centar za socijalni rad, institucija koja će dati najveći doprinos, koja će upravo da da zvanične podatke koji su nam neophodni, da vidimo šta ta osoba može da radi. Jer ne možete vi po svaku cijenu da nekog zaposlite, a da sa tim na neki način stvorite možda neke poteškoće toj osobi. To nama nije cilj ni interes, nego upravo hoćemo sve one radno sposobne, shodno njihovim mogućnostima, da iznađemo rješenje da se zaposle. Ovaj projekat implementira se u našem gradu već godinu dana. Radi se u partnerstvu sa UNICEF-om Bosne i Hercegovine, Savezom udruženja stručnih radnika socijalne djelatnosti i USAID-om Bosne i Hercegovine. Pored Trebinja, ovaj projekat se na području Republike Srpske implementira u još 4 opštine.